Na oraničnim poljima u Srbiji u toku je najvažniji poljoprivredni posao na prolećnoj setvi, a koji prema dostupnim podacima treba obaviti na oko 2 miliona hektara oranica koje su u posjedu poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga. Tako je i u regionu Srema i na području opštine Šid, a gde treba zasijati oko 30.000 hektara. U momentu nema tačnih podataka koje će površine biti zasejane, a razlog za to jeste veće interesovanje naših ratara da ovoga proleća zaseju uljane kulture, suncokret i soju zbog aktuelne ekonomske i svetske situacije. To će se najverovatnije, kažu stručnjaci, odraziti i na površine zasejane pod kukuruzom. Kad su u pitanju jesena zasejani useni, možemo reći da su oni u solidnoj kondiciji kad su u pitanju pšenica i ječam, a ovdje u okolini Šida gdje se nalazimo, uljana repica se nalazi u fazi cvetanja. U ovom momentu, kako kažu stručnjaci, u oraničnim poljima je najpotrebnija kiša kako bi se nadomastio nedostatak vlage, pošto su protekli dani sa visokim dnevnim temperaturama i jakim vetrom isušili oranični sloj zemljišta.